Darivanju u vrijeme novogodišnjih i božićnih praznika pridružila se i opštinska organizacija Amputiraca Gradiška. Najugroženijim članovima donirali su bijelu tehniku i namještaj. Šporet na drva mnogo znači porodici Mihajlović koja živi kao podstanar, kao i ležaj porodici Ratković, čiji su jedini prihodi invalidska penzija i naknada za tuđu njegu i pomoć. Kako da ne, pošto imam neki stari, vidjeli ste sami, znači nema šta, ne može biti bolje. Imam ja neku penziju, dobijem meni najnižu penziju i dobijem za mene tuđu njegu i lice, drugo lice. Projektom koji su zajednički realizovali opštinsko udruženje UDAS i opština Gradiška, pomoć je dodijeljena za 15 najugroženijih porodica. Išli smo konkretno za najugroženije porodice u okviru udruženja sa šporetima, sa krevetima, frižderima i pojedinima naučenim pomoći. Opština Gradiška zajedno sa udruženjima moramo što više biti na terenu, što više da vidimo zaista potrebe stanovništva, da vidimo da postoje porodice kojima je potrebna pomoć i da vidimo na koji način tu pomoć možemo da realizujemo. Udruženju UDAS u narednoj godini povećana su izdvajanja iz budžeta opštine Gradiška. Svaki mjesec bit će im doznačeno po 1000 maraka.